Šta se dešava sa ratnim komandantima, generalima, visokim oficirima koji su osuđeni pred sudovima Bosne i Hercegovine? Kada im se presudi, odu iz Bosne i Hercegovine. Iz BiH predpostavlja se u Tulsku, otišao je general Mahmoljin osuđen na osam godina zatvora. Sada nastaje drama. Izde se potrebnica, traži se hapšenje preko Interpola generala. Ta praksa da presuđeni pred sudom jedne, jedne odu po zaštitu u druge države je postala gotovo normalan. no ko sve nije tu i kako uopšte sve odbjegle vratiti u Bosnjak hercegović Nekoliko osuđenika za ratne zločine na području Bosne i Hercegovine nedostupni su nadležnim institucijama. Posljednji u nizu je slučaj osuđenog komandanta Trećeg korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine Sakiba Mahmuljina. Nakon što se nije odazvao pozivu za uručenje akta za izdržavanje osmogodišnje zatvorske kazne, Sud Bosne i Hercegovine je izdao naredbu za raspisivanje Interpolove potjernice za Mahmuljinom. Njegov advokatski tim obavijestio je sud da se on nalazi na liječenju u Turskoj, te da je to razlog zašto se nije odazvao pozivu. Zločinac Novak Đukić, koji je osuđen na 20-godišnju kaznu zatvora za zločine na Tuzlanskoj kapiji od 2014. godine, slobodno šeta Beogradom. I njegov advokat tvrdi da se tamo nalazi na liječenju. Traga se i za Milomirom Savčićem, optuženikom za genocid u Srebrenici. Njega je sud Bosne i Hercegovine praktično pustio da odšeta iz njihovih prostorija, nakon čega su zatražili raspisivanje međunarodne potjernice. No on je već napustio Bosnu i Hercegovinu i skrasio se u Srbiji. Zvuči nevjerovatno, ali ratni zločinci bježe i u piđamama. Nadležni organi naše države tragaju za ratnim zločincem Mio Mitrašinovićem, koji je osuđen na 13 godina zatvora zbog otmice i ubijstva 20 civila nesrpske nacionalnosti na području Višegrada. 20 civila su Mitrašinović i njegova jedinica mučili i zlostavljali, a potom ubili i njihova tijela bacili u drinu. Mitrašinović je u bolnici u Foči bio zbog navodnih želčanih tegoba, odakle mu se gubi svaki trag. I ratni Ratni zločinac Zlatan Miojelić Jelić optužen za ubistvo i ranjavanje najmanje 40 ratnih zarobljenika u Mostaru 1993. godine, nedostupan je pravosudnim organima Bosne i Hercegovine. On je bio general vojne policije HVOA i direktno nadležan za upravljanje zloglasnim logorom Heliodrom u kojem je bilo zatvoreno oko 200 zarobljenika. Na dan podizanja optužnice, 30. decembra 2015. godine, iz Mostara je pobjegao za Hrvatsku. O kretanjima i lokacijama ratnih zločinaca bjegunaca navodno niko ne zna. Istovremeno, javna je tajna da Srbija pruža utočište ratnim zločincima, a takozvana dobra saradnja sa BH pravosudnim organima ostaje samo mrtvo slovo na papiru.